120 sekundi televizije Banat. Na završnoj večeri Međunarodnog festivala folklora Vršački venac večeras nastupaju ansambli Severne Makedonije, Rumunije, Meksika i Srbije. Na gradskom trgu može se pogledati mini etno sajam, a u Domu vojske izložba fotografija Stari Vršac. Konačni rezultati raspodele po školama i obrazovnim profilima objavljeni su danas na sajtu Moja srednja škola. Upis učenika je od 14. do 20. jula. Danas će biti objavljena i preostala slobodna mesta za upis u drugom krugu. Popunjavanje i predaje lista želja za drugi upisni krug elektronskim putem ili neposredno u školi je 14. jula. U Gradskom muzeju Vršac u petak 15. jula od 19. časova biće otvorena izložba Priče iz prošlosti i virtuelno putovanje u izgubljene pejzaže. Gradski muzej, kao pridruženi partner na projektu u kome učestvuje 10 zemalja, predstavlja najznačajnije arheološko nalazište od izvora do ušća Dunava kroz virtuelnu turu. U fokusu izložbe je najstariji lokalitet u Južnom Banatu. Stanovnici opštine Bela Crkva dobili su teretanu na otvorenom, koja će najviše značiti sportistima, ali i turistima koji dolaze na belocrkvanska kupališta. Teretana se nalazi na glavnom belocrkvanskom jezeru, a izgradnju i opremanje finansirala opština Bela Crkva. Sutra u vremenu od 8 do 10 sati bez struje će ostati korisnici ulici Sterijina od Sremske, brojevi 136 i 127. Od 10 do 11 ulici Stevana Mokranjca, Trg Partizana, Svetozara Markovića od broja 57 do broja 61 i Sterijina od broja 138 do broja 146. U vremenu od 11 do 14 ulici Svetozara Markovića od broja 57 do broja 61, Sterijina od Svetozara Markovića do Stevana Mokranjca. Tokom današnjeg dana u Vršcu okolini sunčano i toplo vreme, jutarnja temperatura oko 15 stepeni, najviša dnevna do 28. 120 sekundi televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.